rijetko imamo. Pšenica neka je na 7-8 glasa. Ozima, strna žita. Ozima, ozima. A čekaj, kako ti se zove manifestacija? Dan polja pšenice. Dan polja pšenice. Ja ovde nisam ovo sam, već sa ovom ekipom poljoprivredne službe odradio, tako da vas pozivam da vidite i da nas vi ocenite, a ovaj, i šta imamo zamjerke, tako da prenesemo našim selekcionerima, mada vidite da imamo bogatstvo u sortimentu. Agrosave i za Agromarket je kolega Bore. Jedan ječan za retinolog, pored ječan sinola.